Centar za kulturu Čakovec jedva je dočekao 28. studeni kad imamo prilike gledati treći film Ivana Gorana Viteza, dopunska nastava. Igram učiteljicu Zrinku koja se brine za svoj razred u nemogućoj situaciji koju ćete vidjeti u filmu. Meni se čini da sam ovaj film čak usnuo u jednom trenutku tu neku situaciju i onda sam to krenuo razrađivati i shvatio da je to jako puno proširiti kao na sliku čitavog društva. Odlično, samo naprijed tako. Odličan, hrvatski film. Jedno vrijeme ću još razmišljati o njemu. Film je savršen, napet, intrigantan, zanimljiv, nemaš pojma kaj bude se dogodilo u idućoj situaciji, ja sam oduševljena. Publika se smije, plače, ima empatiju, dakle ima sve. Po meni je to pravi dobitak za film i hrvatskog kinematografiju.